Bjeljina je danas dobila najznačajniji dokument. Skupština grada je na posljednjoj ovogodišnjoj sjednici sa 19 glasova za i 8 protiv usvojila budžet grada za 2019. godinu od 49,3 miliona maraka. Na 23. redovnoj sjednici Skupštine grada Bijeljina našle su se 24 tačke dnevnog reda, a najveću raspravu odbornika u skupštinskoj sali izazvao je upravo prijedlog odluke o budžetu grada za 2019. godinu. Obrazlažući ovaj dokument, načelnik odjeljenja za financije Slavko Bašić naveo je kao jedinu novost u budžetu u odnosu na prijedlog ovog dokumenta uvođenje subvencije za legalizaciju objekata, za što je predviđeno 10.000 maraka. Dodao je da je za budžet grada za 2019. stigla saglasnost od Ministarstva financija Srpske. Što se tiče budžeta za 2019. godinu, isto tako, samo su dvije stavke dodate, odnosno promijenjene u odnosu na nacrt budžeta za 2019. godinu. Jedna stavka se odnosi na realokaciju, što bi rekli ovo uobičajeno, u okviru odjeljenja za društvene djelatnosti. Planirano je umjesto sa sporta, odnosno programskog dijela, je stavljeno na investiciju u sportu. Dakle, u okviru istog odjeljenja praktično nije se ništa, što bi rekli, ni desilo što se tiče okvira budžeta. Prebačeno na investicije u sport, odnosno treba radimo ove reflektore na stadion. Ima jedna nova stavka koja je, mislim da je isto tako zakonski određena, da se uđe u stambeno-komunalnom odjeljenju, odnosno i to ide na društvene djelatnosti, da se stimuliše, odnosno da se daju subvencije socijalno ugroženom stanovništvu iz te kategorije koji su, kako bi mogli legalizovati objekte koji su napravili, odnosno oni koji nemaju nikakvih papira, odnosno dozvola. I tu nije neka značajna stavka, ali značajna u tom smislu što se sad stavlja ta stavka i tako ide se na pokušaj, da kažem, da se sanira sve ovo, svi objekti koji su bespravno. Odbornici opozicije nisu podržali budžet grada na današnjem zasjedanju Skupštine. Nakon što su prečešljali dokument, iznijeli su stav da je budžet potrošački, te da je prepisan iz prethodnog dokumenta. Zamjeraju što se, kako su istakli u skupštinskoj sali, 30% lokalnog budžeta troši na plate zaposlenih u gradskoj upravi. Po ovoj računci ispade da gotovo 1/3 od ukupno planiranog budžeta ide na 1% ljudi koji možda rade i po drugim osnovama primaju plate u gradskoj upravi, a da je ostatak budžeta za nekih 100.000 stanovnika grada. I često pominjete saglasnost Ministarstva financija, saglasnost se odnosi na to da li je akt u saglasnost sa relevantnim propisima, a ne odnosi se na to da li je svrsishodan i da li je dobar za lokalnu zajednicu. Kad je u pitanju podrška zapošljavanju mladih, vidim da i dalje budžetom nisu predviđene mjere podrške zapošljavanju mladih. Zapošljavanje kao jedan od gorućih problema današnjice i mi ne smijemo dozvoliti da nam promakne jedan mlad čovjek koji ima volju i koji ima dobru ideju da započne svoj biznis, ni da nam promakne jedno privatno preduzeće koje ima volju i potrebu da zaposli nekog mladog čovjeka. Imamo projekte Zavoda za zapošljavanje koji su na republičkom nivou i ne mogu svi ljudi koji konkurišu na te projekte iz jedne lokalne zajednice da prođu na tim projektima, tako da ja tu vidim neku našu ulogu da podržim one koji nisu uspjeli dobiti sredstva preko drugih projekata, preko nekih stranih fondova i tako dalje, i u tu svrhu ćemo i uložiti amandmane koji predviđaju podršku zapošljavanju mladih preko odjeljenja za privredu, odjeljenja za poljoprivredu, agencija za male i srednja preduzeća. Mislim da imamo stari koncept prepisivanja budžeta iz godine u godinu, značajne stavke koje opet ovdje nisu uvažene, a mislimo da postoji realna potreba da se izdvoji više sredstava i za omladinsko preduzetništvo, da ovdje mladi razviju startup poslove u oblastima IT-a, poljoprivrede i tako dalje, da damo jedan dodatni vetar u leđa preduzećima. Nažalost, to je ovdje izostalo. Jedina možda svjetla tačka u materijalu jeste što je napokon u jednoj potrošačkoj jedinici uvećana su sredstva za 100%. Onaj ko je čitao, vidjet će gdje su dodatno sredstva izdvojena za unapređenje razvoja. Činjenica da najveći dio odlazi na plate, ja sam i prošle godine nagovještavao i govorio da budžet ne treba u tolikoj mjeri da ide na lična primanja. U okviru Kluba odbornika Socijalističke partije ću podnijeti dva amandmana.
Ono što je vrlo značajno, volio bih pojašnjenja neka od Odjeljenja za financije, šta predstavljaju ostali rashodi po osnovu povrata i proknjižavanja u 18. godini 20.000, u 19. 115.000 maraka, to je za čitavih 100.000 konvertibilnih maraka više. Vidim da su rashodi po zateznim kamatama za 100.000 također konvertibilnih maraka više. Htio bih još pojašnjenja. U okviru Odjeljenja za stambeno-komunalne poslove 2 miliona maraka je planirano za rekonstrukciju infrastrukture i čak 100.000 za taj famozni park u koji se ulaže svake godine po 100.000 konvertibilnih maraka. Volio bih da jednom dobijemo objašnjenje gdje su se uložili tih 100.000 konvertibilnih maraka u prethodnih 4-5 godina kad je u pitanju gradski park. Ovo što prepisujete budžet iz 2018. godine znači za građane Bijeljine da ponovo neće imati bolje uslove, bolji život, bolji način privređivanja, niti mogu očekivati od ovih skoro 50 miliona koje će se utrošiti da će na terenu, odnosno u svojim životima i u svom svakodnevnom obitavanju imati bolje uslove. Ono što je činjenica i što ovdje piše jeste da je 40% budžeta grada ide na lična primanja i na otplatu dugova, znači 20 miliona maraka, 40%. Od preostalih 60% uglavnom se radi o prepisanim dokumentima i to neko ko ne razumije mnogo budžet može jasno da vidi jer imamo uporednu analizu i procentualno učešće u odnosu na posljednji rebalans budžeta i plan budžeta za 2019. godinu da se iznosi sa 100%, dakle u velikoj većini slučajeva. Treba da znate da grad Bijelj još uvijek ima prostor za 40 zaposlenih. U prevodu, mi nismo ni popunili sva radna mjesta koja nam sleduju po zakonu o lokalnoj upravi i samoupravi, a to je ona na 1000 stanovnika 3 zaposlene. Ako to uporedimo sa drugima, onda je to još da kažem čudnija priča, jer svi puta 2 puta 3 broj zaposlenih u odnosu na ono što zakon protežira. Druga stvar što se tiče plata, ovo nisu plate samo gradske uprave. Mi imamo 15 ovih budžetskih takozvanih nižih. Mi imamo 15 nižih budžetskih korisnika pored zaposlenih u gradskoj upravi. Tako da je ovo trećina, kako kažete, iako nije trećina jer je budžet 50 miliona, a 14 je ovo, to je malo manje od toga, ali nije ni bitno s obzirom da se radi o velikim ciframa. S druge strane, gradonačelnik Bijeljine tvrdi da je usvojeni budžet realan i ostvariv. Kaže da je izdvajanje 30% budžeta za plate administracije normalno i u skladu sa standardima u Evropi i svijetu. Mi jesmo uslužna preduzeće, mi nismo profitabilna kuća, mi se ne bavimo zarađivanjem, mi smo tu da izvršimo usluge građanima i 30% je normalna u Evropi i svijetu. Mi kao gradska uprava smo jedna od rijetkih uprava opštinski ili gradski u Republici Srpskoj koja nema viška radnika. Znate da je zakon o lokalnoj samoupravi prije 2 godine kada je donesen predvidio da se u 2019. godini mora pristupiti oslobađanju viška radnika i da sve opštine i gradovi koji imaju više od 3 zaposlene na 1000 stanovnika da moraju napraviti program otpuštanja tih radnika, mi tih problema nemamo. Gradska uprava Bijeljina ima toliko zaposlenih koliko je predviđeno zakonom, čak imamo nekih 50 mjesta koji su zaposleni na određeno, a zauzimaju mjesta koja su već predviđena, tako da mi tih problema nemamo. Tih 30% se upravo odnosi na to što jeste. Veća podrška razvoju malih i srednjih preduzeća je, smatraju odbornici opozicije u Skupštini grada, i ovoga puta izostala. Opet imamo po nama slične propuste kad je reč o punoj podršci razvoju malih i srednjih preduzeća. Ne znam zaista zbog čega predlagač ovog materijala i ovaj put pokušava da jednostavno možda te stvari stavimo u stranu i da kažemo sebi da, to je briga državne zajednice BiH, da, to je briga Vlade Republike Srpske. Hajdemo da pokušamo naše resurse ovdje uposlimo u većem kapacitetu, da im damo još veću podršku, da im smanjimo fiskalne, parafiskalne namete, da time malo pokušamo da naše
firme, preduzeće, ustanove malo podržimo. Ne moramo im davati čak i novac, nego smanjiti neke namete. Posebna je priča izdvajanja za preduzeća, poljoprivredu i tako dalje. Mislim da, nažalost, nismo uspjeli ni ovaj put da budemo realni, da sagledamo ono što konstantno klub odbornika SNSD-a govori u prethodnih 3 godine za ovom govornicom, a zasigurno tako je bilo ranije. Još jedno pitanje vezano za predizborna obećanja, odnosno obećanja u ovoj godini za poljoprivredne proizvođače, iznos subvencije 2 feninga, znači po kilogramu, to je bilo obećanje kroz strukturu odjeljenja za poljoprivredu, odnosno kroz agrarni fond, nije vidljivo da su izdvojena sredstva, nego se radi o istom iznosu kao i u prethodnoj godini kada nismo ni imali. Podsjećam da je rok 28.2. za 2019. godine za konačan obračun svih tih dokumenata, to znači da bi u 2019. to obećanje trebalo biti ispunjeno. Izdvojeni iznos za stipendije od 250.000 maraka bi mogao biti veći, stava su odbornici opozicije u lokalnom parlamentu. Da se ti iznosi povećaju na minimum 300.000 konvertibilnih maraka. Također mislim da smo trebali i u nekom narodnom periodu razmisliti o tome da se ugovori o stipendiranju potpisuju za godinu dana, dakle da se oni nakon godinu dana zanavljaju odnosno na uspjeh studenata, jer mi imamo često situaciju, ja imam nekih prijatelja i kolega koji jednostavno dovedu do jednog ispita, na kraju ne žele da završe fakultet i da imaju status redovnog studenta i primaju stipendije. Tako da mislim da bi u tom pravcu to bio dobar potez. Iznos od 3.000 koji je predviđen za omladinske organizacije, mislim da je jako mali za projekt omladinskih organizacija. Treba da motivišemo i stimulišemo mlade da budu proaktivni, da budu društveno aktivni, da na neki način smišljaju i provode projekte i aktivnosti koje će dovesti do toga da se život u njihovim, da kažem, mini okruženjima popravi. I sredstva koja se izdvajaju za sport bi trebalo ravnomjerno rasporediti, moglo se čuti danas u skupštinskoj sali od strane opozicionih odbornika. Pitali su odbornici opozicije i zašto više novca nije planirano budžetom grada za narednu godinu za funkcionisanje i rad gradskog pozorišta. 5.000 izdvojeno, jako malo, ispod 100.000, mislim da ne može uopšte da funkcioniše sa stalno zaposlenim glumcima, repertoarom i tako dalje. I još jednu samo stvar za kraj. Stavka rashodi za stručne usluge za koje je predviđeno skoro 700.000 maraka i tekuće pomoć neprofitnim subjektima predviđeno čak oko 3 miliona i 300.000 konvertibilnih maraka. Koji su to subjekti, postoje li pravilnici na osnovu kojih se dijele? Imali smo u septembru mjesecu na sva zvona izjave o osnivanju pozorišta u gradu Bijeljina. Podsjeću vas da dok je SNSD bio na vlasti kratko u prethodnim godinama je donio odluku o osnivanju pozorišta koje je nova skupštinska većina predvođena SDS-om ukinula u tom periodu u oktobru te iste godine, da bi se ponovo pred same izbore ovdje mahalo da se osniva ponovo pozorište, da se ide na poboljšanje kulturnog života u gradu Bijeljina, što je naravno i potrebno i sigurno. Ja sam i u prethodnom periodu govorio o tome da je to izuzetno važno za život jednog grada, a onda poražavajuća činjenica da za razvoj pozorišta i unapređenje imamo stavku u budžetu od 5.000 maraka. Sredstva za teritorijalnu vatrogasnu jedinicu Bijeljina u iznosu od 1,4 miliona maraka moraju se namjenski trošiti, rekao je u Skupštini grada odbornik SNSD-a Vaso Arsenović. Svake godine, a i ovom rebalansu, nedostaje 1 milion maraka. Dakle, taj novac je isključivo za potrebe zaštite od požara, ali taj novac nismo trošili. Gdje je taj novac? Očigledno da ga opet koristimo za neke druge svrhe, a ne za ono što je zakon predvidio. I već 3 godine kupujemo visoki specijalni kamion na 32 metra. I pretprošle i prošle godine. Da li smo ga kupili? Nismo. A opet ga imamo sada u predlogu koji će biti na dnevnom redu, a nećemo potrošiti novac. Opet smo 1 milion maraka skrenuli namjenski sredstava. Da taj iznos može biti raspodijeljen na druga preduzeća u okviru gradske uprave, grada Bijeljina, pa ću ja u okviru te stavke tražiti amandman da se sa te stavke izdvoji 200.000 konvertibilnih maraka za kupovinu sanitetskog vozila za potrebe Doma zdravlja Bijeljina, jer su trenutno sanitetska vozila u Domu zdravlja Bijeljina vrlo dotrajala, a bezbjednost pacijenata, korisnika i osoblja koji radi u hitnoj pomoći i vozi vozila i u druge gradove Republike Srpske i okolinu
je jako bitna, pa predlažem da sa te stavke se skinu 200.000 i ulože za kupovnu novog sanitetskog vozila. Ono što bih još rekao da drugi amandman će se odnositi na amandman koji ja podnosim već nekoliko godina na više sredstava za projekte podrške očuvanja porasta porodice, pomoć porodicama koje liječi sterilitet. Planirano je 25.000 konvertibilnih maraka. Vi ste mi prošle godine rekli da jedan par dobije 1.200 konvertibilnih maraka na zahtjev za vantjelesnu oplodnju. Republika finansira sada 3 pokušaja vantjelesne oplodnje. Mislim da je iznos od 1.200 maraka vrlo mali. Nakon primjedbi opozicije uslijedila je skupštinska pauza. U nastavku zasjedanja odgovor na kritike koje su uputili odbornici opozicije stigao je od načelnika odjeljenja za financije. Pitanje oko stipendija. Stipendije su povećane. I neko je još postavio pitanje, to što je nekom nedovoljno ili ne znam, neki drugi pristup ima, mi imamo ovakav pristup i stipendije se svake godine dodjeljuju. Dakle, onaj koji izgubi status stipendanta, odnosno prima stipendiju, ne upiše. Svake godine mi tražimo potvrdu upisu da je ostao redovan student. Dakle, svake godine se dodaju novi studenti na ovaj budžet. Tako da je, kažem, stipendije sada ali su velike, male, nedovoljne, mora znate da stipendije za studente od 170 do 210 maraka, zavisno od uspjeha. Što se tiče ostalih, ima 7 kategorija ovih đaka. Ovo zovu stipendije, ali stipendije su i djeci sa posebnim potrebama i osnovcima i tako dalje. Što se tiče vatrogasaca, bilo je 2 ili 3 pitanja čim se govornici postavili. Kod vatrogasaca je specifična situacija. Oni dobijaju sredstva, naravno, iz budžeta lokalne samouprave, dobijaju od Saveza vatrogasnog Republike Srpske i dobijaju iz sredstava posebne namjene. Mi imamo obavezu izdvajanja određenog iznosa sredstava i po zakonu niti imamo namjeru, niti to radimo, niti kršimo zakon. Dakle, sve prema zakonu i prema zakonskoj regulativi i mi izdvajamo i određujemo sredstva koje moraju biti tu. S obzirom da je prije 2 ili 3 godine, činim se, počelo ovo izdvajanje, nakupilo se tih sredstava i zašto su ovolike cifre ili stavke u budžetu za vatrogasnu jedinicu je iz prostog razloga što treba nabave ove ljestve od 32 metra i time bi 100% pokrili grad Bijeljinu što se tiče požara. Pozorište ide i nije ništa sporno, ne morate ga ni vi prisvajati ni mi. Ono se nameće potrebom u gradu kao što je Bijeljina, ali tu postoji jedna dilema. Da li je pozorište, a evo ja ću vam reći samo jednu dilemu, moram i to reći, ja sam nekad bio u pozorištu kad sam u drugim gradovima. Ima i ovdje pozorišni predstav i to izuzetno dobri. A kako se radi? Nama je Beograd i Novi Sad na sat i po. Ako budemo, ovo je samo moj lični stav i stvar za razmišljanje. Ako napravimo pozorište, uvijek ćemo imati problem s tim kad dovedu Beogradsko ili Novosadsko pozorište da gosti ovdje. Nije sporno, ja kažem, idemo u tu priču, ali smo bliži razmišljanju da se pozorište stavi u okviru Centra za kulturu, da se napravi kao dio Centra za kulturu i da započne o proceduri. Obratio se odbornicima u Skupštini grada i gradonačelnik Bijeljine koji je rekao da su napravljene pretpostavke za izbalansiran budžet za koji je stigla i saglasnost vlade Srpske. Poručio je da grad neće odustati od ideje osnivanja pozorišta te najavio da će u narednoj godini biti realizovani brojni projekti. Biće otplaćena i posljednja rata kredita za izgradnju Centra za visoko obrazovanje i to već u martu naredne godine. Mi ćemo posle 10 godina konačno iduće godine do sredine godine završiti kanalizaciju koja je projekat preko 100 miliona maraka. Projekat koji zaista je bio bitan, značajan za ovaj grad i nije samo uradio kanalizaciju, nije samo sistem za prečišćavanje otpadnih voda, nego znate koliko smo napravili novi ulica, novi trotovara, a možda najbitnija što se ne vidi, to je kišna kanalizacija
i zamjena vodovodne cijevi. Mi sad imamo ogroman problem sa cijevima koje su azbestne, betonske, koje čim dođete do njih pucaju, em su nezdrave, em puno toga, ali odnijeli su nam puno para. Ali na sreću, to je projekat koji ćemo završiti iduće godine, do polovine, ja se nadam, iduće godine, i time završavamo jedan veliki projekat koji je opterećivao podobro i budžet grada i nadam se da je to posljednje izdvajanje iz budžeta za ovu fazu kanalizacije gdje smo uradili čitav centar grada. I onda ćemo naravno poslije sredstava vodovoda i drugih širiti tu kanalizaciju u predgrađu. Gasifikacija je isto tako projekat koji je imao različiti faza, različiti problema, različiti nekih dilema da li ćemo uraditi ili nećemo. Mislim da, ne mislim, nego potpuno sam siguran da ćemo u toku iduće godine i da ćemo iduće godine, idućeg ljeta stvoriti uslove da se priključuju naši korisnici na gaz. Mislim da ćemo tek tada i stvoriti uslove da evo, svi ovo pričaju, nismo baš Tuzla i Sarajevo, da smo zagađeni, ali podobro se osjeća zagađenost od upotrebe uglja, da kad steknemo uslove da dovedemo gaz ovdje i promijenimo u našoj toplani gorivo, da to ne bude ugalj, da to bude gaz, da možemo tražiti odlukom skupštine da i svi drugi izbace ovaj ugalj koji jako zagađuje našu životnu sredinu, da ga izbacimo iz upotrebe, tako da i taj projekat u toku iduće godine završavamo i bit će u upotrebi. Centar za socijalni rad konačno će biti završen i dnevni centar za djecu sa posebnim potrebama i kompletan projekat i njega ćemo useliti vjerovatno u proljeće, a najkasnije do sredine iduće godine. Obećao je gradonačelnik da će biti postavljeni reflektori na gradskom stadionu kao i teren sa vještačkom travom. Biće dodaje renovirane 44 kuće koje su oštećene u poplavama, a biće započeto još nekoliko projekata. Mi smo imali ideju da dobijemo zemljište od vlade Republike Srpske, ona je tam dio zemljišta preko puta robota koji ne da dobijemo nego zamijenimo, da to, i to smo prostornim planom i regulacijom planom promijenili u građevinsko zemljište, da tamo napravimo sportsku halu i da izmjestimo vatrokasni dom. Pošto to nismo uradili, evo, ima jedna od tačaka dnevnog reda u skladu sa regulacijom planom koji usvojen prije 5-6 godina, možda i više, vatrogasni dom se izmješta na mjesto gdje je blizu za obilaznice i gdje je blizu centra grada. To je predviđeno, ako se znate, u ulici Raje Bančića do otpada i s obzirom da je tamo i predloženo regulacijom planom, ljudi su nama ponudili to zemljište zato što ne mogu prodati, ne mogu praviti ništa drugo, a hoće da riješe pitanje tog zemljišta. Oni su nama ponudili neku cijenu koja, činim se, dosta korektna i realna, od 16 maraka. Mi prodajemo industrijskoj zoni po 10 sa infrastrukturom, ali samo da znate, sad oni koji su kupili imaju viška, traže 50. 50 maraka traže svi oni koji imaju viška zemljišta, mada je to ugovorom, nije im dozvoljeno, ali vjerojatno će naći način kako onda prema tome. Molim vas da i tu odluku podržite, nije previše, 10 duluma je dovoljno za vatrogasni dom, a 16 maraka, tako da ćemo upravo iz onih sredstava koje su namjenski, zato se mogu davati ta sredstva. Dio sredstava je odvojen i za izradu projekta izgradnje sportske hale u Bijeljini, rekao je Mičić, a govoreći o zagađenju vazduha u gradu, naveo je da će ono biti značajno umanjeno gasifikacijom Bijeljine. Od posebnog značaja izdvojio izgradnju autoputa. Jedan projekat koji nama može sve to dići i povećati na veći nivo, na skuplje, na bolje, to je projekat autoputa. Svi ste čuli da je vlada Srbije potpisala ugovor o izgradnju autoputa do Sremske Rače, Kuzmin Sremska Rača, i određeno koji, koliko para i trasa se radi i sve, da će to on veoma brzo uraditi. Sve treba da uradi ministarstvo i mi ćemo biti potpuno na raspolaganju i prostornim planom i sve, čime sve imamo, da taj put se autoput nastavi od Rače do Bijeljine, od Bijeljine prema Brčkom i dalje za Banja Luku, i mislim da je to jedina i najbolja stvar za naš grad. Gradski odbornici usvojili su većinom glasova i drugi ovogodišnji rebalans budžeta, koji je sa 54,1 milijun maraka povećan na 55,6 milijuna maraka. Dakle, budžet je planiran izvorno, odnosno prvi budžet je bio 47 miliona i 100,
a ovaj rebalans je, što bi rekao narod, izašao na 55 miliona i 630. Evo samo podsjećanje radi, mi smo uzeli kredit od 5 miliona, riješili smo da pokrijemo deficit od prošle godine, bilo je razlika u ostvarenjima, odnosno pokriću kreditni zaduženosti eko depa, tako da je to sve u konačnom zbiru izašlo na 55 miliona maraka. Naravno da je budžet izbalansiran i da toliko isto troškovi. Što se tiče same strukture, oko 11 miliona je uloženo u ovoj godini u takozvane kapitalne projekte, dakle ono što smo radili, investirali u različite oblike, odnosno u različite stvari, zgrade, puteve, kanalizacije i tako dalje, da ne nabrajam jer se ponavlja priča. Što se tiče današnjeg rebalansa, znači ako govorimo o njemu, znači on se odnosi isključivo na najveći dio sredstava, se odnosi na pomoć EKO-DEP-u, znači nekih 700.000 konvertibilnih maraka, znači u pitanju je neka sanitarna ćelija koja se morala raditi na području EKO-DEP-a kako bi se smanjili neprijatni mirisi koji osjećaju građani na području lokaliteta, ne znam, mjesnih zajednica Veljko Lukić i tog područja grada. Mi planiramo iduće godine još jedan dodatni dio sredstava uložiti u EKO-DEP kako bi završili tu sanitarnu ćeliju i kako bi, čini mi se, 100% riješili pitanje neprijatnih mirisa koji dolaze od EKO-DEP-a. Ja bih zamolio i predlagača da, vezano za naredne priloge budžeta, umjesto kolone koja se odnosi na rebalans budžeta 2018, uvrsti posljednji rebalans, dakle rebalans broj 2. A zašto? Zato što konstantno kroz materijale imamo situaciju, navešću jedan primjer, a takvih ima dosta, da je budžetom za 2018. godinu predviđeno 100.000 maraka, rebalans broj 1 50.000 maraka, a rebalans broj 2 220.000 maraka. Šta se onda dešava? Kada mi odbornici ovdje čitamo materijale, vidimo samo kolonu rebalans 100.000 i rebalans 1 50.000. Ne vidimo rebalans broj 2. Tačno je, njim je toliko utrošeno, tako se očekuje. I onda se posljednja stavka budžeta 2019. godine totalno zamagli i kad čitamo dobijemo neuporedive podatke. Što se tiče tabela u budžetu ili rebalansu budžeta, tačno je, sad ne znam koliko je odrednica se stavi i koliko kolona, ali ima jedno ograničenje tu. Mi tek sad smo usvojili danas na ovoj sjednici rebalans budžeta. Da smo stavili rebalans budžeta kao četvrtu, petu ili šestu, nije bitno, kolonu, bilo bi, da kažem, pretenciozno, jer nije ni usvojen rebalans do sada. To je jedini razlog zašto nije stavljan, jedino sada ide, što bi rekao narod, u sirovom stanju, da ide u kombinaciji, nije usvojen, ali eto, zarad viđenja. Usvojen je danas i prijedlog odluke o visini poreske stope poreza na nepokretnosti za narednu godinu. Visinu poreske stope treba smanjiti, čulo se iz opozicionih redova. Konkretno, kada je riječ o visini poreske stope na nepokretnosti za sljedeću godinu, ja sam prošle godine u isto vrijeme predložio da se ove stope smanje. Dakle, imamo pravo i mogućnost da stopu poreza koje plaćaju fizička lica smanjimo, također jednost koje plaćaju firme za svoje proizvodne objekte. Shodno tome, zamolit ću ovaj put da se ove stope smanje, da fizička lica plaćaju 0,15%, a firme koje se bave proizvodnom djelatnošću 0,05%. Na današnjem zasjedanju odbornici opozicionih stranaka uložili su niz amandmana na budžet za narednu godinu, koji nisu naišli na podršku odbornika većine, što su nezadovoljni odbornici opozicije u sali pozdravili i aplauzom. Klub odbornika SNSD-a u Skupštini grada Bijeljina je glasao protiv odluke o budžetu grada Bijeljina za 2019. godinu. Smatramo da ovaj naš budžet je u potpunosti potrošački, da u njemu nema ničeg inovativnog, da se, što se može i vidjeti iz materijala, svih prethodnih godina bukvalno prepisuju iste stavke iz godine u godinu, tako da mislimo da je to jako loše. Ono također što je loše jeste da ne postoji, da kažem, volja da se uvaže dobri predlozi. Mi smo konstruktivna opozicija, mi podržavamo sve projekte koji su od značaja za ovaj naš grad, pa tu je izgradnja sportske dvorane, renoviranje sportske dvorane u sali gimnazije i mnoge druge projekte, ali neshvatljivo nam je da
bukvalno od 16 ili 17 amandmana koliko je opozicija uložila, da nijedan jedini amandman nije našao na podršku. Oni amandmani koji sam ja podnio ticali su se pomoći porodicama koji liječe sterilitet, gdje su sredstva, čini mi se, mizerna od 25.000 konvertibilnih maraka planirana za 2019. godinu. Svjedoci smo da jedna vantjelesna oplodnja košta negdje oko 5.000 konvertibilnih maraka u našem regionu, a negdje dalje i značajno više. Načelnik Bašić je rekao u svom obraćanju da je gradska uprava izdvajala po zahtjevu negdje oko 1500 konvertibilnih maraka, što smatram da je jako malo s obzirom na realne troškove vantjelesne oplodnje. Mi smo čak davali nekim ljudima u prve te dva, tri pokušaja par stotina maraka za odlazak ako idu u inostranstvo, ako im to preskupo, pa ne financira to, ali ono što je potpuno sigurno, što vi niste u pravu, mi nikoga nismo vratili, nećemo nikoga vratiti. Dakle, svi će dobiti koji podnesu zahtjev, ispune uslov. Budžet je najznačajniji dokument za funkcionisanje grada, ocjenjuje nakon sjednice gradonačelnik Bijeljine, ističući da je među amandmanima opozicije bilo i onih koji su realni. Budžet je usvojen sa 49,3 miliona otprilike. Mislim da je realno postavljen, mislim da je ostvariv, mada nama uvijek malo zafali para, ali valjda neće 2019. godine. Bilo je amandmana od strane opozicije, nekih 16-17, bilo je dosta i realni amandmana, ali uglavnom svaki amandman koji je predviđao postoje u budžetu, samo je bila stvar koliko će biti, da li će biti 10, 20 ili više hiljada maraka, tako da žao mi je što neki nisu usvojeni, možda da se malo duže pričalo, mogla se tu naći neka sredina, ali suštinski nije bilo veliki primjedbi na budžet u smislu da treba uvoditi neke nove stavke ili treba nešto drugo raditi. Tako da, bolje bi da je to sa većom većinom, da je to prihvaćeno i dijelovi primjedbi opozicije, ali što je tu je, ono što je najbitnije, sa većinom od 19 ljudi je budžet usvojen. Ono što ja želim da kažem to je da ovaj budžet omogućuje nekoliko stvari, prije svega u idućoj godini značajno ćemo završiti neke velike projekte. Ocjenjujući rad gradskog parlamenta nakon posljednjeg ovogodišnjeg zasjedanja, predsjednik Skupštine grada Slaviša Marković rekao je da je u ovoj godini lokalni parlament radio dobro i ispunio sve svoje obaveze. Sa ovom sjednicom završavamo plan i program Skupštine za 2018. godinu. Za današnju sjednicu svakako najbitnije tačke su bile, znači, budžet za 2019. godinu. Vidjeli ste da smo ga usvojili sa 19 glasova. Također je rebalans budžeta za 2018. godinu također usvojen sa 19 glasova i čini mi se da smo ispunili sve ono što se očekivalo od nas u 2018. godini. Sa pozicije predsjednika Skupštine grada mogu biti izuzetno zadovoljan, znači sve tačke koje su bile upućene u 2018. godini u skupštinskoj proceduri su i usvojene, znači nismo imali situaciju da nijedna tačka nije dobila potrebnu većinu odbornika u Skupštini grada Bijeljina. I ja uvijek volim reći da sa ovim završavamo i ovu kalendarsku godinu. Rekao sam, usvojili smo budžet za 2019. godinu, vidjeli ste možda da je on u samom nacrtu i u prijedlogu bio manji za nekih 5 miliona u odnosu na 2018. godinu. Razlog zašto je to je što smo u 2018. godini imali jedan kredit u iznosu od 5 miliona konvertibilnih maraka i sa tim zaduženjem smo rebalansirali budžet za 2018. godinu i zato je nacrt za 2019. godinu manji nego budžet za 2018. godinu. Kao što sam rekao, vidjeli ste da Skupština izuzetno dobro funkcioniše i u 2018. godini smo imali, znači, nekih 11 sjednica, sve su uspješno završene i ispunili smo u potpunosti plan za 2018. godinu. Ja uvijek volim da kažem, čini se da je Skupština grada u 2018. godini bila bolji dio vlasti, jer sve što smo planirali u potpunosti smo ispunili i bitna stvar svakako je da smo usvojili budžet za 2019. godinu, što nam daje za pravo i dokaz da je budžet stabilan, da smo izmirili sve obaveze koje su bile predviđene budžetom, da ne kasnimo kad su u pitanju izvršenja obaveza prema budžetskim korisnicima i to je znak da je budžet stabilan i da i skupštinska većina i gradska administracija u potpunosti ispunjava svoje obaveze. Vidjeli ste da su dosta amandmana bilo od strane opozicije, ali vi dobro znate da je budžet u formi javne rasprave bio nekih 15 dana ovdje i da su to prave prilike kada treba staviti određene amandmane i primjedbe na nacrt, odnosno na budžet. To se nije desilo od strane korisnika u čije su ime predlagali danas pojedini odbornici amandmane. Vidjeli ste da je dosta amandmana bilo koji su predloženi, koji nisu čak ni zakonski izvodljivi. Primjer, radi jedan amandman koji je bio od strane Socijalističke partije se odnosio na jedan dio sredstava koji se
odnosi na posebne namjene i zaštitu od požara. To su namjenska sredstva koja su planirana u 2019. godini i ne mogu se koristiti ni za kakva druga sredstva, znači isključivo za unapređenje vatrogasnih jedinica. S druge strane, oni su predlagali jedan amandman da od tih sredstava izdvoje dio sredstava za socijalne kategorije, za, ne znam, kupovinu sanitetskog vozila. Mi zakonski nemamo obavezu ta sredstva dirati, znači ona su predviđena zakonom o zaštiti od požara na nivou čitave Republike Srpske, tako da je bilo dosta amandmana koji su bili klasično politikanstvo. Jedan dio amandmana zbog nepoznavanja samog funkcionisanja gradske uprave od strane opozicije je bio tipa, ne znam, da se povećaju sredstva za pronatalitetnu politiku, odnosno za dio za vještačku oplodnju. Mi smo planirali ove godine 25.000 konvertivnih maraka sredstva, s tim da je Vlada Republike Srpske povećala sredstva za taj dio, tako da nismo imali više zahtjeva i suludo bi bilo povećavati poziciju ako nemamo razloga, odnosno nemamo mogućnosti da ta sredstva potrošimo, ali svakako za takve namjene koje su socijalnih kategorija i za pronatalitetnu politiku, da je uvijek bilo sredstava u budžetu, da ćemo u 2019. godini sve te zahtjeve prihvatiti i za takve namjene uvijek ćemo naći dodatna sredstva. Budžetom za narednu godinu nisu planirana nova zaduživanja grada, a za otplatu postojećih dugova planirano je više od 5 miliona maraka. Na posljednjem ovogodišnjem zasjedanju gradski odbornici usvojili su i akcioni plan energetske efikasnosti grada, kao i program rada Skupštine grada za 2019. godinu. Danas je zamijenjen još jedan odbornički mandat. Naime, Cvjetin Vilotić je novi odbornik u Skupštini grada. Danas je položio svečanu zakletvu i preuzeo odbornički mandat. Prema riječima predsjednika Skupštine grada Bijeljina, naredna sjednica Skupštine grada i prva u narednoj godini trebalo bi da bude održana početkom februara.